Na punktovima za vakcinaciju u Zrenjaninu vakcinacija građana teče bez problema i po rasporedu prijava preko portala e-uprave. U gradu Zrenjaninu do sada je vakcinisano oko 4700 građana, ali se taj broj iz sata u sat povećava. U hali Madison vakcinacija teče po rasporedu. Čekanja nisu duža od nekoliko minuta. Recite mi pre svega, je li bolelo nešto? Nije ništa. Kako ste živjeli, kako ste se čuvali svih ovih meseci dok nije bilo vakcine? Nisam nigde, retko sam izlazio na ulicu, napolje jedino kad sam morao do lekara po lekove i do prodavnice nešto, ali izbjegao sam. Više sam bio u zatvorenoj prostoriji. Kako ste se prijavili za vakcinaciju? Preko naše mesne zajednice, putem telefona. Ali ste stavili neku određenu vakcinu ili svejedno? Ne, nisam tražio određenu vakcinu koja je bila na programu, tu sam uzeo. Zato sam i primio, pošto sam morao puno da se čuvam. Zbog dece i unuke najviše. Zato sam i primio vakcinu, zbog nje. Jeste li odabrali neku posebnu vakcinu ili vam je bilo svejedno? Jesam odabrao kinesku. Ovo je jako dobro organizovano i fino. I sve istina što kažu naši rukovodioci ovo za vakcine, da smo na prvom mjestu i da smo naj. I super je sve organizovano. Kako ste se čuvali u prethodnoj godini dok nije bilo vakcina? Kako ste živjeli? Pa čuj, pazio sam na ishranu i pazio sam na ophođenje i na kako da kažem, tako. Ali morali ste držati distancu i od svih ljudi i od vama bliskih ljudi? Da, držao sam distancu, bio sam kući, uvek sam nosio masku i tako da sam se sačuvao, a imam inače 87 godina. Danas je počela i revakcinacija vakcinama Pfizer-BioNTech. Prvo se revakcinišu zdravstveni radnici, a prva u Zrenjaninu revakcinisala se medicinska sestra Doma zdravlja dr. Boško Vrebalov, Đurđica Šljapić, koja je pre tri nedelje bila i prva osoba koja se vakcinisala u Zrenjaninu. Kao i pre tri nedelje, isto pitanje, kako se sad osjećate? Pa hvala na pitanju, osjećam se odlično, kao i prvi put, znači prva sam bila vakcinisana. Sad sam evo prva revakcinisana od zdravstvenih radnika Pfizerovom vakcinom. Posle tri nedelje odlično se osjećam, rasterećenije i sigurno ćemo posle perioda koji je potreban, posle druge doze, osjećati u tom psihološkom smislu, pa čak i u tom socijalnom, mnogo komotnije jer smo vakcinisani. Apelujem još jednom na sve svoje kolege, apelujem na građanstvo, da nemaju uopšte dilemu da li treba da se vakcinišu. Mislim da smo mi sa svoje strane, sa svoje strane i organizaciono i kadrovski i ljudski pokazali da ovo možemo da iznesemo, a na njih apelujem da se prijavljaju preko portala e-uprave. Danas počinje i revakcinacija radnika i korisnika gerontološkog centra. Iz Doma zdravlja saopšteno je da je dobijen spisak 98 nepokretnih pacijenata koje će vakcinisati mobilne ekipe. Također bit će vakcinisano još 432 građana starijih od 75 godina, kao i građani stariji od 65 godina sa hroničnim bolestima. Iz Doma zdravlja još jednom su se posebno zahvalili volonterima Crvenog krsta na angažovanju i pomoći prilikom ovog posla. Specijalistička poliklinika opšte bolnice Đorđe Jovanović izlazi iz COVID sistema i od danas se vraća redovnom režimu rada. Iz COVID sistema izašle su i plućna bolnica dr. Vasa Savić i Banja Rusanda. Što se tiče pacijenata sa COVID-om, trenutno ih je 37 na bolničkom lečenju, a dvoje je na respiratorima. U pitanju su pacijenti sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom.